Dobro večer, vi gledate centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ovo je kratak pregled vijesti. Počinje evidentiranje polaznika obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja u Zeničko-Dobojskom kantonu. Cilj je znači priprema djece za školu, socijalizacija, druženje, sticanje prvih navika, prvih prijateljstava. Večeras je svečano otvaranje Student grada i koncert Kazo benda. U Zenici završen ovogodišnji 21. festival filma djece i mladih. I takako smo zadovoljni, dakle, i brojem prijava, a i kvalitetom samim, zato što su zaista djeca uspjela da iskažu svoje umjetničke i kreativne potencijale. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona i ove školske godine planira realizaciju programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u osnovnu školu. Ovaj program obuhvata djecu koja će do 1. marta iduće godine navršiti 5 godina i 6 mjeseci života. Program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja uspješno se provodi od 2012. godine i to u objektima javnih i privatnih predškolskih ustanova koje su verifikovane, odnosno upisane u registar koji vodi Ministarstvo obrazovanja, kao i u objektima centralnih i područnih osnovnih škola. Kada su u pitanju obaveze roditelja, znači potrebno je istaći da ovaj prvi korak u cilju implementacije programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u školu, koje ministarstvo radi kao i prethodnih godina u skladu sa Zakonom o predškolskom odgoju i obrazovanju, prvi korak je da se obavi evidentiranje djeci u osnovnim školama koje će djeca i pohađati. Znači, nije potrebno dovoditi djecu, niti je potrebno donositi, prilagati bilo kakvu dokumentaciju. Program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja namijenjen je djeci koja će do 1. marta 2020. godine navršiti 5 godina i 6 mjeseci života. Ovaj program je prvenstveno namijenjen djeci, znači, koja nisu u godini pred polazak u školu ili nisu nikako pohađala predškolski odgoj i obrazovanje. Cilj je znači priprema djece za školu, socijalizacija, druženje, sticanje prvih navika, prvih prijateljstava. Evidencija djece će se obaviti u periodu od 20. do 30. decembra tekuće godine u školi koju će djeca pohađati. Tokom januara 2020. godine obavit će se besplatni ljekarski pregled djece, polaznika programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja. Za Zenica Info, Šerif Babić. Zeničanka Ajna Strukan, koja je 9. decembra stradala u stravičnoj saobraćajnoj nesreći na glavnoj gradskoj magistrali, podlegla je u kantonalnoj bolnici Zenica, prenosimo pisanja Vaza. Nakon hitne operacije na odjelu neurohirurgije zadobila je po život koban izljev krvi u mozak i nakon 5 dana, nažalost, njeno srce prestalo je kucati i podlegla je povredama. Ovu tužnu vijest potvrdio je i njen momak, prenosi TNT portal. Mještani Vrselja, demobilisani borci, pokrenuli su izgradnju kuće koja bi trebala biti borački dom u kojem će se borci okupljati i održavati uspomene na svoje saborce koji više nisu među živima. Trenutno je u toku izgradnja kuće koja bi predstavljala spomen na borbu ljudi ovog kraja i koja će biti mjesto okupljanja demobilisanih boraca. Kuća je smještena na samom kraju sela u lijepom prirodnom okruženju. Radove su započeli sa 1400 konvertibilnih maraka, ali zahvaljujući mještanima i drugim donatorima većina sredstava je sakupljena. Izgradnja doma za njih ima i terapeutsko dejstvo. Ovaj se objekat pravi da bi se mi mogli ovdje okupljati. Pošto ima nas boraca i sa PSP-em, mi smo prije, da vam kažem, trošili tablete, ali kako smo pošli ovdje da radimo tablete, ne trošimo i družimo se ovdje. Ovdje u ovom objektu neće biti nikakve politike. Prema riječima Dževada Dizdarevića, predsjednika građevinskog odbora, radovi idu dobro, te se nadaju da će obezbijediti i ostala potrebna sredstva za završetak izgradnje ove spomen kuće. Ja imam želju samo jednu stvar, da se borci udruže, da budu skupa zajedno, da se družimo, da se ne svađamo. Politika je nas posvađala puno. Planiraju i izgradnju velike sale kao i spomen sobe za sve pale suborce. Za Zenica Info, Mehida Spahić.
U amfiteatru Politehničkog fakulteta Univerziteta u Zenici promovisana je monografija Juar Neidhart, arhitekt, urbanist, teoretičar, pedagog, publicist, autora Ibrahima Krzovića i Tomislava Premjerla. Juraj Neidhart bio je arhitekt i urbanist koji je na modern način u svoje objekte ugrađivao elemente tradicionalne bosanske arhitekture. Svojim prepoznatljivim objektima utkan je u identitet Bosne i Hercegovine. Malo od ljudi o njemu zna, ali to je čovjek koji je usmjerio arhitekturu Bosne i Hercegovine i tada u njegovo vrijeme to je bio svjetski doprinos arhitekturi, ovo što se ovdje događalo i dešavalo. Svoj pečat ostavio je i na grad Zenicu izrađujući prvi generalni urbanistički plan Zenice 1950. godine, postavljajući koncept novih radničkih kuća. I zato i vi u Zenici sa ponosom možete pokazivati Neidhartove kuće, iako su one možda ne valorizovane drugčije u današnjem vremenu, ali one su u onome vremenu istinski događaj arhitektonski, pa i danas. Amfiteatar Politehničkog fakulteta bio je ispunjen skoro do zadnjeg mjesta poštivaocima lika i dijela Juraja Neidharta. Sa Zenica Info, Irdina Nezić. Na Zeničkom trgu Ali Izetbegovića večeras je posebno živo jer se tamo uskoro očekuje početak svečanog otvaranja jedinstvenog novogodišnjeg gradića Studengrada. Dio je to drugog zimskog festivala Zenica Adventure, a atmosferu u Studengradu direktno za centralni Zenica Info prenosi Tajbe Bajramović. Kolega Tajbe, da li se čujemo? Hvala Ajna, čujemo se odlično. Pozdravljamo sve naše gledaoce iz srca Zenice, iz srca Bosne i Hercegovine, iz srca kulturne prijestolnice Europe. Sa nama večeras je Sumeja Mukanović, pomoćnica gradonačelnika, eto, možda će u budućnosti biti i gradonačelnica, niko to ne zna. Povod je svakako otvaranje Studengrada, dakle zimskog gradića u okviru drugog zimskog festivala ili zimske pustolovine Zenica Adventure 2019. godine. Koliko je gradska uprava u posljednje dvije godine uložila truda, umijeća i znanja da Zenicu postavi na mapu Europe, regiona, a svakako i Bosne i Hercegovine? Prije svega dobroveče želim ekipi u studiju i dobroveče želim svim gledaocima pored malih ekrana. Tako je, večeras je Zenica, ne samo večeras, nego u prethodnih mjesec dana, evo nadamo se i u narednih mjesec dana, će biti centar velike zabave, dakle mogućnosti građana, ne samo Zenice, nego širom Bosne i Hercegovine i svih onih koji žele da dođu u Zenicu, da uživaju u sadržajima koje pripremamo za njih u okviru Zenica Adventure i u okviru Studengrada. Ono što moram reći da je ovo zaista težak posao. Dakle, nije lako organizovati bilo šta, a kamoli mjesec ili dva događanja u kojima će uživati svi naši sugrađani. Ekipa koja radi na ovim projektima, dakle ne samo Zenica Adventure, nego i Zeničko proljeće, Zenica Summer Fest, evo nadamo se uskoro će biti i jesen u gradu. Dakle, je jedan težak posao i radi ekipa od nekoliko ljudi iz gradske uprave, ali isto tako ljudi iz radiotelevizije Zenica i svih drugih javnih ustanova i javnih preduzeća. Morate znati da je to veliki posao i da u okviru tog velikog posla mi pokušavamo zapravo da realizujemo ideju gradonačelnika da sve izgleda tako lijepo, glamurozno, zabavno, edukativno i da svi sugrađani za sebe pronađu po nešto. Interesantno je i ove godine i kada smo realizovali Zenica Summer Fest, pa evo i Zenica Adventure, da nas zovu, pitaju ljudi iz različitih oblasti, kulture, muzičari, želi da učestvuju u ovim festivalima. Dakle, razlika u odnosu na prethodnu godinu jeste to što mi sad više nemamo toliko prostora da ugostimo sve ljude koji žele da budu dio ovih festivala. Mi smo dakle na samom početku, ekipa koja je realizovala, i moram reći da je to jedna stalna ekipa iz ovih javnih preduzeća, ustanova i gradske uprave, dakle koja je realizovala sve te manifestacije, zapravo je tražila mogućnosti da dođemo u priliku da ugostimo neke ljude, da dovedemo neke ljude. Bilo je tu i
otpora i teških poslova. Međutim, sada smo u prilici da ljudi širom svijeta, posebno Zeničani koji nisu više u ovom gradu, a bave se različitim spektrima kulture, zapravo žele da budu dio ovih festivala. To mi je zaista drago i moram zaista zahvaliti svim nevladinim organizacijama i umjetnicima iz Zenice koji daju nesebičnu podršku svim ovim festivalima na svoje načine. Dakle, dosta njih učestvuje i besplatno, dosta njih daje svoje sadržaje po nekim vrlo mizernim cijenama kako bi našim sugrađanima napravili što ljepši ambijent. Predlažem da pogledamo jedan prilog koji je radila kolegica Ajna, dakle da vidimo kakva je danas bila atmosfera pred ovo večerašnje svečano otvaranje. Režija, molim vas da pustite prilog. Zimske kućice, bina, adventski vijenac, jelka, novogodišnji ukrasi kao i zabavni park za najmlađe Zeničane i Zeničanke nalaze se na trgu Alije Izetbegovića u Studengradu. Ulazimo u završnu fazu postavke tehničke i opreme za Studengrad, tako da noćas ako Bog da u 19 zvanično otvaranje, pozivamo građane. Već oko podneva danas u toku su bile završne pripreme, a tokom dana znatiželjni Zeničani i Zeničanke već su ušli u Studengrad koji nudi zimsku čaroliju. Ugostio sam jednog objekta što se tiče očekivanja, nadam se da će biti neke zarade, a najviše radi samog tog grada, reklame i tako. Prilike. Pa bavit ću pretežno piće, ljuta pića i tople napitke. Svečanost otvorenja zakazana je za večeras, nakon čega će nastupiti Kazo Band koji će u Studengradu puštati elektronsku muziku. Za Zenica Info, Ajna Nikontović. Zenica Adventure ove godine je već započeo 30. novembra i trajaće sve do 11. januara 2020. godine, dakle naredne godine. Sumeja, možemo li za kraj ovog našeg javljanja i prije samog početka svečane ceremonije poslati samo sve naše sugrađane da nam se prijavljaju u srcu Zenice. Dakle, ja ću iskoristiti još jednu priliku da sve naše sugrađane u ime gradske uprave, gradonačelnika i ove ekipe koja je pripremila slovo pozovim da dođu, da budu dio ovog grada, da budu dio ove manifestacije. Dakle, nije bitno gdje živite, nije bitno koju vrstu sadržaja od ovoga slušate, volite. Dođite da podržite svoj grad, dođite da podržite ove ljude koji rade sve ove manifestacije, dođite i da nam kažete šta to trebamo popraviti kako bismo u narednim godinama zapravo bili najbolji u našoj Bosni i Hercegovini. Smeja, hvala puno. Režija, predlažem da nastavimo sa dijelom programa svečanog otvaranja, da poslušamo u narednim minutama što nam je to pripremio kolega Sanel. Ajna. Evo, u narednim minutama poslušat ćemo šta su to pripremili povodom svečanog otvaranja Student grada, a možda do tada nastavimo dalje sa... Još jednom pozdrav da svima vama koji ste u centru Zenice, u srcu Zenice, u srcu Bosne i Hercegovine. Večeras počinjemo našu zimsku avanturu, zimsku pustolovinu u Student gradu. Ovo je zapravo 11. festivalski dan našeg drugog zimskog festivala Zenica Adventure koji realizujemo u našem gradu uz mnoštvo kulturnih, zabavnih, muzičkih i drugih sadržaja i nadam se da ćete i ove godine uživati u svemu onome što smo pripremili. Večeras nam možda fali ovdje malo snijega da bi potpuno ambijent bio u onom zimskom ugođaju, ali brinut ćemo se sve mi zajedno da napravimo jednu dobru atmosferu pa da i bez snijega bude to kako treba. Dosta je hladno, ali može se izdržati, imate priliku da se zagrijete svakako ovdje uz bogatu ponudu domaćina naših u Studengradu, a ja ću samo iskoristiti priliku da kažem neke osnovne detalje i bitne stvari koje moramo reći za Zenica Adventure i Studengrad nakon izuzetno uspješno organizovanih prošlogodišnjeg ljetnog i zimskog festivala Zenica Summer Fest 2018 i Zenica Adventure 2018. Kao sasvim logično slijed bio je i organizacija drugog zimskog festivala Zenica Adventure. Nastavak je to prošlogodišnje zeničke zimske pustolovine koji su Zeničani, ali i posjetioci iz drugih gradova Bosne i Hercegovine i regiona ocijenili izuzetno visokom ocjenom 10+. Zenica Adventure, kako i sam naziv kaže, je zenička zimska pustolovina, odnosno događaj koji od prošle godine vežemo za zimski period i dešavanja oko novogodišnjih praznika. Manifestacija traje više od mjesec dana i obuhvata Novu godinu i dva Božića. Zaključkom gradonačelnika Zenice, nosioci organizacije i tehničke realizacije drugog Zenica Adventure su javno preduzeće Radio Televizija Zenica, javno preduzeće Tržnica i javno preduzeće za upravljanje i održavanje sportskih objekata
dok su glavni koproducenti svih programskih aktivnosti javna ustanova Bosansko narodno pozorište i javna ustanova Muzej grada Zenica. Pored ovih javnih preduzeća i javnih ustanova grada Zenice, koproducenti su i Institut Jona Zemre, Župni ured Rimokatoličke crkve Sveti Ilija Prorok Zenica, Crkvena opština Zenica, Udruženje Teatar, Savez izviđača grada Zenica, Veterinarska stanica Veta, Motoklub Kondor, oficijalni ugostiteljski objekat drugog Zenica Adventure je gradska kafana Zenica, tu je javno preduzeće za upravljanje i održavanje sportskih objekata u Zenici. Prelazimo i na svečani trenutak kada ćemo otvoriti Studengrad u svom drugom izdanju. Pozvaću prije svega direktora javnog preduzeća Radio Televizija Zenica, Nandine Škrbića, da Studengrad zvanično i otvori. Drage Zeničanke i Zeničani, pripala mi je čast i zadovoljstvo da ovogodišnji drugi Studengrad po redu u Zenici, u centru Zenice, u srcu Zenice, proglasim otvorenim. Nakon veličanstvenog vatrometa imat ćemo priliku čuti jedan izvrstan bend iz Gradiške, Kazu, trojica momaka. Evo čast mi je da ih, molim vas da ih pozdravite velikim aplauzom. Bilo je to javljanje sa trga Alije Izetbegovića gdje je evo baš sada otvoren Studengrad, odnosno mali gradić u srcu Zenice koji djeluju u sklopu u okviru Zenica Adventure 2019. A mi nastavljamo dalje sa festivalskim temama. Evo, jedan festival je otvoren, a drugi zatvoren danas. Treći završni festivalski dan 21. festivala filma djece i omladine Zenica 2019 protekao je u znaku dodjele nagrade i priznanja za najbolje filmove. U Muzeju grada Zenica danas je okončan 21. festival filma djece i mladih Zenica 2019, za kojeg se prijavilo 65 filmova u pet kategorija – eksperimentalni, animirani, igrani, dokumentarni film i spot. Za svaku od navedenih kategorija žiri je odabrao po tri nagrađena filma, te za kategoriju spota jednu nagradu. Za sva prva mjesta organizatori su obezbijedili i novčane nagrade. Imamo Grand Prix nagradu koja je dakle najbolji film od svih najbolji, koja je dodijeljena za film Dva smo svijeta različita, za kategorija srednje školi, dakle autora Aldina Sarća, Hemijska škola Tuzla. I takako smo zadovoljni dakle, i brojem prijava, a i kvalitetom samim, zato što su zaista djeca uspjela da iskažu svoje umjetničke i kreativne potencijale, a sa druge strane i tehnička i informatička znanja. Organizatori festivala Udruženje tehničke kulture Zeničko-Dobojskog kantona ističu kako su prezadovoljni ovogodišnjim festivalom koji je prethodnih dana bio izuzetno posjećen. Za Zenica Info, Ajna Nikontović. Još jednu sigurnu pobjedu pisale su košarkašice Čelika. Sinoć u okviru osmog kola prvenstva Bosne i Hercegovine pobjedila ekipu Rudar Sport sa 87-40. Susret su otvorile gošće u drugoj minuti po enmak epizode za 0-2. Osjetniju prednost domaće su napravili u osmoj minuti koševima Čehaj za 15-10. Prva četvrtina završena je sa 23-12 za Čelik, dok je na poluvremenu bilo 38-24. Za 6 minuta trećeg nastavka iza branice Ajde Kalušić stigle su do plus 22 poena. Pogodila je Selmović za 53-31. Treću dionicu zaoključila je trojkom Kovačević za 63-35. Do kraja susreta prednost se konstantno povećavalo u korist domaćih košarkašica koji su na kraju zasluženo slavile sa 87-40. Kod gošći Kokoruš je ubacila 9, a Radovanović 12 poena. Dvocifreni učinak kod Čelka imali su Husenović 15, Kovačević 19 i Selmović 21 poen. U 8 odigranih kola košarkašice Čelka zabilježili su 6 pobjeda i 2 izgubljena meča sa 14 bodova. U narednom 9. kolu Čelk gostuje kod ekipe Brčanka. Mečevima 9. kola završeno je posljednje kolo prvog dijela premijer stonoteniske lige Bosne i Hercegovine. Stonoteniseri Zeničke mladosti ugostili su ekipu CM Vitez koju su ubjedljivo pobijedili rezultatom
4-1. Ovom pobjedom Mladost je osvojila jesenju titulu prvaka Bosne i Hercegovine sa omjerom pobjeda i poraza 8-1 zbog boljeg međusobnog omjera sa drugoplasiranom i trećeplasiranom ekipom Vogošće i Mostara. Drugi dio sezone u Premijer ligi nastavlja se početkom februara naredne godine. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Ovim završavamo centralnu emisiju Zenica Info, a nakon nje slijedi integralni snimak preskonferencije tokom koje su zvanično najavljeni programi ovogodišnjeg drugog zimskog festivala Zenica Adventure koji će se realizovati do 11. januara 2020. godine. Hvala vam za pažnju i doviđenja.